Dok ste vi spavali, jedan radar iznad Azovskog mora ugasio se na 5 sekundi. Nije kvar. Kroz tu tišinu prošao je avion koji ne možete da vidite. Iza njega još 49, a pre 3 godine bilo ih je 4. Ruski Su-57 sada lete duž cele linije fronta, a čovek u Kremlju kaže: ako neko takne Kaliningrad, nema tog nekog. Krenimo. Prema izveštaju američkog časopisa Military Watch Magazine, koji se poziva na zapadne i ukrajinske izvore, ruske vazdušno-kosmičke snage rasporedile su lovce Su-57 5. generacije duž gotovo cele linije fronta u Ukrajini. Kako se navodi, reč je o sistematskoj, organizovanoj borbenoj primjeni, a ne o pojedinačnim letelicama. Ukrajinski kanali za vazdušno uzbunjivanje, kako dalje prenosi MVM, redovno objavljuju upozorenja na napade, što ukazuje na svakodnevno korišćenje Su-57. Lovci su primećeni u 3 ključne zone: Kurska oblast, vazdušni prostor iznad Azovskog mora kod Mariupolja i iznad Krimskog poluostrva. Sa ovih pozicija Su-57 lansira krstareće rakete H-59 i H-69. Kako ukrajinski izvori navode, letelice ne ulaze u zonu dejstva ukrajinske PVO. Raketa lete i do 400 km do cilja. To znači da ukrajinski sistemi za vazdušnu odbranu nemaju fizičku mogućnost da priđu samom avionu. Prema istom izveštaju, ukrajinska protivvazdušna odbrana priznaje se kao najmoćnija kopnena PVO u Evropi, izuzev Belorusije. Razlog leži u naslijeđu Sovjetskog saveza, koji je decenijama koncentrisao napredne sisteme na toj teritoriji, a kasnije su NATO članice dodale svoje najsavremenije sisteme. Ukrajina danas raspolaže različitim modifikacijama S-300, američkim Patriot sistemima, dalekometnim S-200D, sistemima srednjeg dometa Buk M1 i S-125, američkim MiM-23, kao i brojnim sistemima malog dometa i prenosnim raketama. Uprkos ovoj višeslojnoj mreži, Su-57 prolaze neprimećeno. Generalni direktor ruske državne korporacije Rosteh Sergej Čemezov krajem decembra 2025. godine objasnio je zašto. Kako je tada izjavio, borbena primjena Su-57 u Ukrajini pokazala je sposobnost aviona da izbegava otkrivanje od radarskih sistema i sistema za elektronsko ratovanje. Čemezov je citiran: naši vojnici su zadovoljni, vrlo dobro zaobilaze sve vrste prepreka, radare, REB. Ključni podatak odnosi se na brojke. U februaru 2022. godine, na početku intenzivnih neprijateljstava, Rusija je, kako navodi MVM, imala svega 4 Su-57. Danas, zahvaljujući povećanoj proizvodnji, flota broji 50 primeraka. 50 stealth letelica 5. generacije sposobnih da istovremeno pokrivaju više sektora fronta. U avgustu 2025. godine, kako se navodi, zamjenik vrhovnog komandanta vazdušno-kosmičkih snaga Rusije, general potpukovnik Aleksandar Maksimcev, potvrdio je pripreme za ubrzane isporuke Su-57 nakon otvaranja novih proizvodnih kapaciteta. Posljednja partija lovaca isporučena u februaru 2026. godine dobila je, kako se navodi, širok spektar poboljšanja u avionici. Letačka služba OKB Suhoja Sergij Bogdan ranije je isticao da su borbena ispitivanja na ukrajinskom ratištu, koja značajno prevazilaze ispitivanja bilo kog drugog lovca 5. generacije, omogućila
doradu i usavršavanje konstrukcije Su-57. MVM navodi konkretan primjer iz sredine 2024. godine. Potvrđeno je da su Su-57 izvodili misije infiltracije na neprijateljsku teritoriju. Jedan Su-57 je oborio neispravnog drona S-70 Ohotnik kako bi sprečio da padne u ruke Zapada. Do toga je došlo kod Konstantinovke u Donjeckoj narodnoj republici, otprilike 15 km unutar ukrajinskih položaja. To se smatra najbranjenijim delom vazdušnog prostora u ratnom području. Su-57 je ušao tamo, prišao iz neposredne blizine i raketom kratkog dometa R-74 uništio sopstvenog drona. Isti izvor navodi da je izbjegavanje neprijateljskih zona PVO najefikasnija strategija, što je i razlog za lansiranje raketa sa 400 km. Međutim, sposobnost ulaska 15 km unutar neprijateljske teritorije, kada je to neophodno, predstavlja ključnu taktičku prednost. Prema podacima iz izveštaja, NATO i Kina imaju veći broj aviona 5. generacije. Zemlje članice NATO-a zajedno imaju više od 1200 lovaca 5. generacije, dok Kina raspolaže sa skoro 500. Rusija, kako se navodi, ne igra na broj, već na kvalitet, stealth tehnologiju i sisteme koji zaobilaze radare. U izveštaju se spominju i verzije Su-57M1 i Su-57D, što ukazuje na pripremu sljedećih naprednih modifikacija. Dok Su-57 operišu nad Ukrajinom, na severozapadu Rusije situacija se zaoštrava oko enklave Kaliningrad. Komad ruske teritorije okružen članicama NATO-a oduvek je bio meta geopolitičkih tenzija. Ono što se dogodilo krajem maja 2026. godine podiglo je tenzije do nove razine. Kako prenosi britanska agencija Reuters, u petak 29. maja 2026. godine predsjednik Vladimir Putin dao je izjavu koja je odjeknula od Vašingtona do Brisela. Putin je rekao da Rusija ima sva potrebna sredstva da uništi svakoga ko pokuša da napadne rusku enklavu Kaliningrad. Ovo nije bila opšta pretnja, već odgovor na konkretne izjave. Ranije tog meseca, kako Reuters navodi, litvanski ministar spoljnih poslova Kęstutis Birc rekao je da NATO mora Moskvi da pokaže da je sposoban da prodre u Kaliningrad. Zvaničnik jedne članice NATO-a javno je izjavio da alijansa treba da demonstrira sposobnost vojnog prodora na teritoriju Rusije. Odgovor iz Kremlja usledio je bez odlaganja. Putin je rekao: imamo sredstva, uništit ćemo svakog. Odgovarajući na pitanje o tome da li Ukrajina šalje operatere dronova u Letoniju, Putin je potvrdio da Moskva svaku državu koja predstavlja pretnju Rusiji smatra legitimnom metom. Ovo je ključan momenat. Putin nije rekao odbranit ćemo ciljeve ili odgovorit ćemo adekvatno. Rekao je legitimna meta. Po stavu Moskve, ako jedna država, bilo da je članica NATO-a ili ne, omogućava napade na Rusiju ili predstavlja pretnju, tretira se kao neprijatelj koji se može napasti. Kaliningrad je još ranije jedna od najteže naoružanih tačaka na planeti. Rusija je tamo rasporedila raketne sisteme Iskander koji mogu nositi nuklearne bojeve glave, kao i sisteme S-400 i S-500. Putinova izjava da postoji sredstvo da se svako ko napadne uništi, kako su analitičari zaključili, kodirana je poruka koja uključuje i nuklearnu opciju. Putin je ovo govorio na 5. Evroazijskom ekonomskom forumu u Astani. Tom prilikom je
dodao da je Rusija i dalje spremna da nastavi pregovore o mirnom rešenju ukrajinskog sukoba. U Sjedinjenim Američkim Državama profesor univerziteta u Čikagu John Mearsheimer, gostujući na YouTube kanalu kako prenosi Info SME, izneo je analizu koja se u Vašingtonu retko čuje javno. Mearsheimer je rekao: za Kijev je produžavanje zastoja katastrofalno. Moraju postići mirno rešenje što je premoguće, dok još postoji šansa da se dogovore o bilo kakvim prihvatljivim uslovima. Zatim je dodao: ne može biti govora o povratku izgubljenih regiona. Krim, Donjeck, Lugansk, Zaporožje i Herson više nikada neće biti ukrajinski. Oni su jednom zauvek integrisani u Rusiju. Mearsheimer, jedan od najpoznatijih realističkih teoretičara međunarodnih odnosa, nije rekao da Rusija treba da pobedi. On je konstatovao činjenično stanje. Teritorije su izgubljene. Kijev ih ne može vratiti vojnom silom. I što duže čekaju, to je gore po njih. Profesor je dodao da zapadni nadzornici treba odmah da prisile ukrajinsko rukovodstvo na dijalog i da zaustave provokaciju protiv ruskih teritorija kako bi se izbeglo izazivanje sukoba velikih razmera. Njegove reči su: moramo zahtevati da Ukrajinci sklope dogovor i kategorički im zabraniti napad na rusku pozadinu. Svaka nepažljiva akcija rizikuje globalnu katastrofu. U konačnici nemaju nikakve šanse da poraze rusku vojsku. Kako u svom članku od 31. maja 2026. godine piše francuski L'Express, a prenosi Info SME, Donald Trump je tokom 2 predsjednička mandata zapretio i napao najmanje 15 zemalja. Na svetu ima 195 država. Trump je zapretio svakoj 13. Kako CNN navodi, populacija tih zemalja čini svakog 11. čoveka na planeti koji je bio pod pretnjom američkog oružja iz Trumpove administracije. Od početka drugog mandata Sjedinjene Američke Države su napale 7 zemalja: Irak, Nigeriju, Somaliju, Siriju, Jemen, Venecuelu i Iran. Kako CNN navodi, iako bombe ponekad nisu bile usmerene direktno na vlade, bile su usmerene na teritorije tih zemalja. Trump je na sednici kabineta, kako javljaju novinari CNN-a, izjavio da će razneti u komade Oman ako ta zemlja stane na stranu Irana u Ormuškom Moreuzu tokom sastanka. Meksiko. Trump je na Fox Newsu rekao: hoćete da likvidiramo kartele? Sa Meksikom nešto mora da se radi. Kolumbija na pitanje o mogućoj invaziji kao u Venecueli odgovorio je: to mi deluje ispravno. Kolumbijski predsjednik je osudio izjavu i zapretio da će posegnuti za oružjem. Panama. Trump je još u decembru 2024. godine pre inauguracije zapretio da će vratiti Panamski kanal pod američku kontrolu. Objavio je fotografiju američke zastave iznad kanala sa natpisom: dobrodošli u kanal Sjedinjenih Država. Kuba. Obećao je da će se odlučno boriti za rušenje komunističke vlade. Kanada i Grenland. Zapretio je aneksijom. Kanadu je više puta predlagao da postane 51. država, a Grenland je uzeo na nišan zbog strateškog položaja i mineralnog bogatstva. Severna Koreja, kojoj je pretio još tokom prvog mandata. Analitičari, kako piše L'Express, ovako ponašanje nazivaju teorijom bezumnika. Trump voli da se predstavlja kao nepredvidiv, ubeđen da će to motivisati strane protivnike da ispune njegove zahteve. On svoju politiku opravdava načinom što je nazvao
doktrina Donro, spoj svog imena Donald i doktrine Monroe. Originalna doktrina Monroe iz 19. veka osuđivala je mešanje Evropljana i poslove Severne i Južne Amerike. Nova Donro, doktrina kako objašnjava specijalista za američku politiku Jerome Villaja Godefroa, pretvara ceo region u geoekonomsko i migraciono vlasništvo Amerike. Krajem maja 2026. godine odvijaju se 3 paralelna procesa. Prvo, Rusija je za 3 godine izgradila flotu od 50 stealth lovaca Su-57 koji svakodnevno operišu duž cele linije fronta. Lansiraju rakete sa 400 km. Prolaze kroz najgušću PVO mrežu u Evropi neprimećeno. Kako je Čemezov rekao, naši vojnici su zadovoljni. Avioni lepo zaobilaze sve radare. Drugo, Putin je povukao jasnu crtu. Ako neko iz NATO-a pokuša da napadne Kaliningrad, Rusija ima sredstva da tog nekog uništi. Svaka država koja preti Rusiji je legitimna meta. Treće, američki predsjednik Trump preti svakoj 13. zemlji na svetu. Amerika je već napala 7 zemalja tokom njegovog drugog mandata. Analitičari to zovu teorijom bezumnika, a Trump doktrinom Donro. Profesor Mirsheimer kaže, Ukrajina je izgubila teritorije zauvek. Povratka nema. Zapad mora da natera Kijev na mir. Kako analitičari zaključuju, svet je ušao u period u kome se pretnje ne šalju preko ambasadora i noti, već preko stealth aviona i rečenica poput imamo sredstva da uništimo svakoga. Kada pričamo o Su-57, greška je gledati ga kao izolovanog lovca. Prema analizama koje prenosi MVM, Su-57 je samo vrh ledenog brega. Ispod njega je cela mreža koja ga čini smrtonosnom. Prvo tu su lovci 4. generacije Su-35 i Su-30SM. Kako se navodi, oni rade u paru sa Su-57. Dok se nevidljivi Su-57 uvlači duboko, Su-35 i Su-30SM ostaju na odstojanju, ali su povezani u jedinstveni borbeni informacioni sistem. Ako Su-57 nešto vidi na svom radaru, to vide i svi ostali. To znači da Su-57 deluje kao napredni izviđač koji istovremeno i pogađa. Drugo, tu su dronovi. Kako ukrajinski izvori navode, ruske bespilotne letelice poput Orlan 10 i Forpost R krstari iznad bojišta 24 sata dnevno. Oni ne lete da bi udarili, oni lete da bi tražili ukrajinske PVO sisteme. Čim dron locira S-300 ili Patriot, podatak ide direktno u komandni centar. Za nekoliko minuta sa udaljenosti od 400 km stiže raketa H-59 iz Su-57. Ukrajinski PVO operateri su naučili da ne uključuju radare osim kada je to nužno, ali bez uključenog radara ne mogu ni da gađaju. To je začarani krug. Treće, prema izjavama ruskih vojnih zvaničnika koje prenosi TASS, Su-57 je testiran i sa hipersoničnim raketama. Iako nema zvanične potvrde da su korišćene u Ukrajini, sposobnost nošenja raketa poput Kinžala koje lete brzinom 10 puta većom od brzine zvuka dodatno otežava odbranu. Patriot sistem, koliko god bio dobar, ima šanse da presretne Kinžal, ali su te šanse, kako zapadni analitičari priznaju, ispod 50%. Ako Su-57 može da nosi Kinžal, onda ukrajinska PVO praktično nema odgovor. Avion je dobar koliko i pilot koji ga vozi. Kako piše Rusko ministarstvo odbrane u svom biltenu od marta
2026. godine pilot Su-57 prolazi kroz najrigorozniju selekciju i obuku u ruskim vazdušnim snagama. Prema tom izvoru, pre nego što pilot uopšte sedne u Su-57, ima iza sebe najmanje 1000 sati na Su-35 ili Su-30SM. To znači da je reč o isključivo iskusnim borbenim pilotima, neo-novajlijama. Dodatna obuka za Su-57 traje 18 meseci i uključuje simulacije borbe protiv sopstvenih PVO sistema. Rusija je, kako se navodi, još 2023. godine formirala posebnu eskadrilu za obuku pilota Su-57. Piloti koji lete nad Ukrajinom prema izjavama koje prenosi ruska zvezda TV kanal, lete i po 2 misije dnevno. Jedna misija traje od 2 do 3 sata. To je ogroman napor, ali kažu da im sistem za upravljanje olakšava posao. Za razliku od starijih aviona gde pilot mora da prati 20 instrumenata istovremeno, u Su-57 većinu poslova rade računari. Pilot samo bira mete i pritiska dugme. Kako jedan pilot kaže u intervjuu, mi smo više menadžeri borbe nego piloti. Zanimljivo je da su se prema navodima Ukrajinske vojne obaveštajne službe GUR iz decembra 2025. godine na ratištu pojavili i piloti koji su prethodno letali na Su-24 ili Su-27. To su stariji piloti, neki preko 45 godina, koji su prekvalifikovani za Su-57. GUR tvrdi da Rusija ima manjak pilota za ovaj avion, ali tu tvrdnja nikako na zapadu nije nezavisno potvrdio. Ukrajinski vojnik na frontu retko vidi Su-57. Avion je stealth, ne pojavljuje se na radaru, ali posljedice njegovog delovanja osjećaju se svakodnevno. Kako prenosi ukrajinski servis Radio Slobodna Evropa u reportaži od 15. maja, vojnici na Zaporoškom frontu opisuju eksplozije koje dolaze nijotkuda. Nema zvižduka raketa, nema najave. Samo odjednom zemlja eksplodira, kaže jedan vojnik čije ime nije objavljeno iz bezbednosnih razloga. Rakete H-59 i H-69 koje lansira Su-57 imaju domet od 200 do 400 km, ali njihova tačnost, kako se navodi, iznosi ispod 10 metara. To znači da mora da pogode pojedinačnu zgradu, most ili skladište municije. Ukrajinski logističari su prinuđeni da skladišta drže na udaljenosti većoj od 400 km od linije fronta, što usporava snabdevanje. Posebno je problematično za ukrajinsku artiljeriju. H-69 je raketa namenjena upravo za gađanje artiljerijskih položaja. Kako se navodi u izveštaju Britanskog kraljevskog instituta za ujedinjene službe, Rusi iz februara 2026. godine, ukrajinska artiljerija je izgubila 35% svoje efikasnosti u odnosu na 2024. godinu. Jedan od razloga je ta što se topovi moraju konstantno pomerati nakon svakog ispaljenog projektila. Ako ostanu na istom mestu duže od nekoliko minuta, H-69 ih može pronaći. Ukrajinci su razvili taktiku lažnih meta. Pravili su dronove, topove i radare koji emituju lažne signale. Kako Rusija izveštaj navodi, ova taktika je spasila mnogo života, ali nije rešenje. Rusija uči i prilagođava se. Su-57 sada prema nepotvrđenim izveštajima koristi veštačku inteligenciju da rizikuje lažne od pravih meta. Ali vratimo se Kaliningradu. Putinova izjava iz Astane nije bila usamljena. Kako prenosi ruska agencija Interfax, dan nakon foruma,
30. maja načelnik generalštaba ruskih oružanih snaga, general armije Valerij Gerasimov, održao je zatvoreni sastanak sa komandantima svih vojnih okruga. Prema informacijama koje su procurele u medije, a koje prenosi Telegram kanal, koji je bio blizak Ruskom ministarstvu odbrane, Gerasimov je naredio podizanje borbene gotovosti svih jedinica koje pokrivaju pravac Kaliningrada. To uključuje Baltičku flotu, jedinice PVO i raketne brigade naoružane Iskanderima. Šta to konkretno znači? Prema procenama koje je za svoje čitateljke napravio poljski portal Defense 24, ruske snage u Kaliningradu i oko njega broje oko 30.000 vojnika, ali bitnije je ono što se ne vidi. U podzemnim silosima širom enklave, kako se navodi, nalaze se balističke rakete kratkog dometa Iskander-M. Njihov domet je 500 km. Sa Kaliningrada one mogu da dosegnu Berlin, Varšavu, Prag, Kopenhagen, Stokholm, a Iskander može da nosi nuklearnu bojevu glavu od 50 kilotona. Za poređenje, bomba bačena na Hirošimu imala je 15 kilotona. To znači da jedan Iskander iz Kaliningrada može da uništi svaki glavni grad u centralnoj Evropi. Putin nije rekao ništa novo, on je samo podsjetio na ono što već postoji. Ali i kada to kaže javno na međunarodnom forumu, to je signal. Neki analitičari tumače da je Putin to uradio jer je imao informaciju da NATO planira nešto sa Kaliningradom. Drugi kažu da je to deo ruske strategije podizanja uloga pred potencijalne pregovore. Treći kažu da je Putin jednostavno odlučio da više neće ćutati na litvanske izjave. Šta god je tačno, rezultat je isti. Tenzije su na najvišem nivou, još od kubanske raketne krize 1962. godine. Kako Rusija uopšte uspeva da proizvede 50 Su-57 dok je pod sankcijama? Ovo pitanje postavljaju mnogi zapadni analitičari. Odgovor leži delom u tome što je Su-57, za razliku od zapadnih lovaca, projektovan da koristi komponente koje Rusija može sama da proizvede. Kako u svom istraživanju navodi londonski think tank Royal United Service Institute od 2022. godine, Rusija je pokrenula program supstitucije uvoza za sve kritične delove Su-57. To uključuje motore, radar, avioniku i stealth premaz. MVM navodi da je ključna komponenta motor iz D-117, poznatiji kao AL-41F1. Ovaj motor proizvodi se u fabrici UMPO u Ufi, iako nije ravan američkom F-119 koji koristi F-22. Dovoljno je dobar da Su-57 postigne nadzvučnu brzinu bez upotrebe Dopplera. To se zove superkrstarenje. Malo aviona na svetu to može. Radar Su-57, kako navodi, zove se N036 Belka. To je AESA radar, što znači da ima stotine malih prijemnika koji mogu da prate više meta istovremeno. Proizvodi ga koncern Fazotron NIR u Moskvi. Zapadni izvori tvrde da Belka nije tako moćna kao radar na F-35, ali ruski izvori tvrde suprotno. Istina je verovatno negde između. Ono što je sigurno jeste da je radar dovoljno dobar da vidi ukrajinske avione pre nego što oni njega vide. Kako navodi Rusi, Rusija je otvorila novu fabričku liniju u Kosmomoljsku na Amuru na ruskom dalekom istoku. Ta fabrika je ranije proizvodila Su-35 i Su-30. Sada je deo kapaciteta prebačen na Su-57.
Prema satelitskim snimcima koje je analizirao Briselski istraživački centar, između avgusta 2025. i marta 2026. godine fabrika isporučila najmanje 15 novih Su-57. Trenutna stopa proizvodnje je prema procenama oko 3 do 4 aviona mesečno. Na toj stopi do kraja 2026. godine Rusija bi mogla da ima između 65 i 70 Su-57. Do kraja 2027. godine preko 100. To nije više mali program, to je ozbiljna flota. Kako Rusija uopšte uspeva da proizvede 50 Su-57 dok je pod sankcijama? Ovo pitanje postavljaju mnogi zapadni analitičari. MVM navodi da je ključna komponenta motor IZD-117 poznatiji kao AL-41F. Ovaj motor proizvodi se u fabrici UMPO u Ufi. Iako nije ravan američkom F-119 koji koristi F-22, dovoljno je dobar da Su-57 postigne nadzvučnu brzinu bez upotrebe Doplera. To se zove superkrstarenje. Malo aviona na svetu to može. Dakle, Putin nije rekao ništa novo, on je samo podsjetio na ono što već postoji. Ali i kada to kaže javno, na međunarodnom forumu, to je signal. Neki analitičari tumače da je Putin to uradio jer je imao informaciju da NATO planira nešto sa Kaliningradom. Drugi kažu da je taj deo ruske strategije podizanja uloga pred potencijalne pregovore, a treći kažu da je Putin jednostavno odlučio da više neće ćutati na litvanske izjave. Šta god da je tačno, rezultat je isti. Tenzije su na najvišem nivou još od kubanske raketne krize 1962. godine. I na samom kraju vratimo se na početak. Radar iznad Azovskog mora ugasio se na 5 sekundi. U tih 5 sekundi jedan nevidljivi avion je prošao. Iza njega još 49. Rusija nije napravila da bi stajala u handrima. Oni svakodnevno su na zadatku. Oni su svakodnevno u Ukrajini. Oni su svakodnevno nevidljivi. Negde iznad fronta Su-57 upravo lansira raketu. Pilot ne vidi cilj. Cilj ne vidi njega. Raketa leti 15 minuta. Negde će eksplodirati. A u Moskvi čovjek je rekao, ako neko takne Kaliningrad, nema tog čoveka i to nije prazna pretnja. Iza te pretnje stoji 50 nevidljivih aviona, nebrojeno raketa i jedan vojni kompleks koji je pokazao da može da proizvodi oružje uprkos svim sankcijama. Ovo nije hladni rat. Hladni rat je imao pravila. Ovo nema. I tek smo na početku.